Na devetom po redu festivalu hrišćanske kulture, koji u Zaječaru traje do subote 21. septembra, danas je u gostoprimnici, biti održana škola kaligrafije profesora Dušana Mišića pod nazivom DIAK. Škola će početi u 19 sati. U Zaječaru će u ponedjeljak 23. septembra biti održana sednica Skupštine grada. Na dnevnom redu između ostalog su predlog odluke o trećoj izmeni i dopuni budžeta grada Zaječara za ovu godinu, kao i izveštaj o izvršenju gradskog budžeta za prvu polovinu tekuće godine. Odbornici će također razmatrati poslovanje više preduzeća i ustanova čiji je osnivač lokalna samouprava. Sednica Skupštine grada Zaječara u ponedjeljak će početi u 10 sati. U Zaječarskom pozorištu legendarni jugoslovenski glumac Zijak Sokolović sutra će izvesti monodramu Lijevo-desno glumac, u kojoj autor sublimira svoje razmišljenja o pozorištu u protekli pola veka glumačke karijere. Zijak Sokolović je ostvario veliki broj filmskih, televizijskih i pozorišnih uloga, a dobitnik je i brojnih nagrada, među kojima je i Zlatna arena u Puli 1983. godine za ulogu u filmu Zadah tela. Predstava Lijevo-desno glumac počeće u 20 sati, a cena ulaznice je 1000 dinara. U Velikom Izvoru će u subotu i u nedjelju biti održana tradicionalna manifestacija pod nazivom Bašta Balkana. Najavljen je dolazak gostiju iz Soluna, Osijeka, Belogračika, Krajove, Minhena, Nikšića, Montane, Kule i Bitolja. Manifestacija će početi u subotu 10 sati takmičenjem u kuvanju sarmi. Potom slede takmičenje orača, borbe na brvnu, razvlačenje konopca, bacanje bale sena preko prečke, dok će kulturno-umetnički program prvog dana Bašte Balkana početi u 18 sati. Za nedjelju je planirano takmičenje u kuvanju gulaša, izložba domaće radinosti i tradicionalne hrane, trka sa mlekarskim kantama, dječji maskembal, takmičenje folklora sa teritorije grada Zaječara, kao i izbor za lepoticu Bašte Balkana. Gradsko pevačko društvo Stevamo Kranjac otputovalo je u Grčku, gde će do nedjelje 22. septembra učestvovati na Međunarodnom festivalu horova Muzika i more. Na festival će učestvovati i horovi iz Slovačke, Mađarske, Rumunije, Litvanije, Estonije, Finske, Severne Makedonije, Moldavije, Češke, Poljske i Konga. Zaječarski hor predstavit će se na koncertima u Paraliji i u Kateriniji. U sali Centra za kulturu u Zaječarskom naselju Kotlovac predstojećeg vikenda na repertuaru će biti tri najnovija hit filma. Od 16 časova na programu će biti animirani film Transformers i početak. Od 18 časova u Kotlovcu će se tokom vikenda prikazivati domaći film Lazarev put u režiji Ivana Jovića. Glavnu ulogu tumači Ivan Bosničić. Od 20 časova publika će moći da pogleda francuski horor film Substanca. Ovaj film je na Kanskom festivalu nagrađen za najbolji scenarijo. Karta za zaječarski bioskop košta 350 dinara. Majdanpečki ogranak kompanije Srbija Ziđin Koper je ove godine povodom 54 godine postojanja i rođendana predškolske ustanove Marija Munčan obezbedio poklon paketiće za mališane iz vrtića u Majdanpeku, Donjem Milanovcu, Rudnoj Glavi i Crnajki. Ovim povodom danas su predstavnici Ziđina majdanpečkoj deci donirali 371 paketić. Želim da vam se zahvalim, kao i svake godine, i rado se setite našeg dana ustanove i našeg vrtića i svaki put ispoštujete decu. Nadam se da će, ova pisma koje ste dobili od dece, da ćete uspjeti da ispoštujete njihova, napisali su svoje želje, šta im je potrebno, tako da se nadam da se uskoro vidimo ponovo. Uvijek vodimo računa o deci i jako nam je drago što su deca izrazila svoje želje i potrebe. Mi ćemo sve ono što je u našem domenu da što više ekonomski potpomognemo daljem razvoju. I to je također ta neka društvena snaga koju Ziđin posjeduje. Ovom prilikom želim da poželim svoje deci zdravlje, sreću i veselje. Prestojećeg vikenda mečevima sedmog kola biće nastavljeno prvenstvo Srpske fudbalske lige Istok. Zaječarski Timok, koji deli četvrto mesto na tabeli, prvog dana vikenda igraće u Trsteniku sa istoimenim timom, koji je u konkurenciji 16 ekipa poslednji sa samo jednim osvojenim bodom iz 6 utakmica. Duel će početi u 15 sati i 30 minuta. Također u subotu od 15:30 popodne Đerdap će u Kladovu ugostiti lidera na tabeli ekipu Dinama iz Vranja. Treći timočki srpskoligaš Prakovski Dunav u nedelju gostuje u Paraćinu, gde će se od 11 sati sastati sa timom SFS Borca. Povodom dana pešačenja, Zaječarsko-planinarsko sportsko društvo Ljuba Nešić u subotu organizuje šetnju do Vidikovca Meandri Timoka.
Početak staze, duge 5 km, je kod hidroelektrane Sokolovica. Akcija će početi u 10 sati, a kako kažu u ovom društvu, staza je laka i namenjena je svim uzrastima. Planinarski klub Šiljak iz Boljevca za najmlađe planinare organizuje u subotu dečju planinarsku akciju Bambi uspon na Rtanj. Akcija će početi u 7:30 u naselju Rtanj, a u 8 sati južnom stranom će se krenuti ka vrhu. Izlazak na vrh Šiljak na morske visine 1560 metara očekuje se oko 12 časova. Sat vremena kasnije krenut će se nazad ka naselju Rtanj. Za 15 sati planirana je dodjela zahvalnica, diploma i bedževa za sve učesnike akcije. Zbog redovnog održavanja mreže, sutra od 9 do 17 sati bez struje će biti Gajdanski put i deo Višnjara. Iz istog razloga, ali od 8 do 14 sati, električnu energiju neće imati Planica, Ludnička reka i Šljivar, obaveštavaju iz Zaječarske elektrodistribucije. U Zaječaru i okolini vreme će prema prognozi meteorologa sutra biti oblačno. Minimalna temperatura biće 12 stepeni, a najviša dnevna temperatura u četvrtak 18 stepeni.